Međunarodno takmičenje iz računarske informatičke pismenosti BEBRAS Dabar 20. jubilarnu radionicu za 2024. godinu realizuju u Srbiji. U kongresnoj sali hotela Cepter okupili su se učesnici iz 52 zemlje. Cilj naučnog skupa je priprema zadataka za narednu školsku godinu koja će rešavati milioni učenika iz 86 zemalja širom sveta. Danas imate priliku da vidite ceremoniju svečanog otvaranja. Mi ćemo danas predstaviti sve naše rezultate koje smo u prethodnih 11 godina takmičenja uspjeli da ostvarimo u našoj zemlji. Ti rezultati su u stvari doprinijeli da mi imamo tu čast, privilegiju i zadovoljstvo da budemo domaćini 20. jubilare Međunarodne radionice zadataka. Takmičenje Dabar bavi se Competition of Thinking, računarskim informatičkim razmišljanjem. U obrazovnom sistemu Srbije Dabar zadaci zastupljeni su u skoro svim osnovnim i srednjim školama. Mi smo ove školske godine imali čak 65.000 takmičara iz naše zemlje, a u prethodnih 11 godina smo imali 435.000 takmičara u našoj zemlji. Tako da i tekako pokrivene su sve osnovne škole i pokrivene su sve srednje škole u našoj zemlji. Što se tiče drugih zemalja, svaka zemlja ima svoju neku obrazovnu politiku, ali sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem da više od 86 zemalja koriste ove zadatke koje mi sada kreiramo, koristit će naredne školske godine. Nakon školskog nivoa takmičenja imamo republički nivo takmičenja i mogu da vam prenesem na tu informaciju da je gimnazija Vrnjačka Banja ostvarivala zapažene rezultate i da su imali prva mesta na ovom takmičenju u prethodnim godinama. Vrnjačka Banja do sada je uložila značajna sredstva u školstvo i obrazovanje. Pre skoro 3 godine gimnazijalci su dobili novu zgradu, kompletno opremljenu i digitalizovanu, kaže Jasmina Trifunović, rukovodilac odseka za poslove organa opštine. A u okviru gimnazije otvorili smo novu, opremljenu Mikroslab učionicu. Moderno opremljen prostor koji omogućava učenicima da kroz praktične radionice i projekte razvijaju svoje veštine, u oblasti tehnologije, programiranja, dizajna i inženjeringa. Ovde naši mladi talenti imaju priliku da eksperimentišu, da istražuju, da stvaraju uz podršku stručnog nastavnog osoblja. Ovo je važno ne samo za unapređenje našeg obrazovnog sistema, već i za pripremu naših učenika za digitalnu budućnost. Jasmina Tripunović kaže da u Vrnjačkoj Banji već nekoliko godina postoji i uspešno posluje Centar za razvoj inovativnih delatnosti, koji je opština otvorila zajedno sa Vladom Republike Srbije. Centar je otvoren za sve učenike osnovnih i srednjih škola. Centar pruža mogućnost svim mladim preduzetnicima i inovatorima u razvoju njihovih ideja i projekata. Učesnicima projekta Dabar Jasmina poručuje: nadam se da ćete uspešno raditi narednih dana, ali da ćete uspjeti da nađete slobodnog vremena, da se družite, da posjetite Vrnjačku Banju. Još jednom, hvala svima. Hvala učesnicima, hvala organizatorima i partnerima na ovoj organizaciji. Nadam se da ćemo biti uspješni domaćini, vama želim još jednom prijetan rad. Međunarodno takmičenje iz računarske informatičke pismenosti BEBRAS, Dabar, priprema uveliko nove zadatke za razne uzraste. Ovakav skup je prilika za sticanje novih prijateljstava i poslovnih saradnji, razmenu iskustava i planiranje projekata. Radionica Dabar održava se do 17. maja u hotelu Cepter.